Dobar dan, poštovani gledalci, gledate centralnu informativnu emisiju televizije Most. Na samom početku, vesti koje su obeležile današnji dan. Kosovske vlasti zatvorile privremeni organ opštine Srbica. Ovakav potez je u direktnoj suprotnosti sa svim sporazumima i tekovinama dijaloga, ističu iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Lazar Dejanović je zvečano osuđen 8 meseci zatvora i novčanu kaznu od 10.000 evra za napad na službeno lice i huliganstvo tokom protesta Srba u tri opštine na severu Kosova kraja maja prošle godine. Petkovica, dosadašnjim i novim izaslanikom Norveške za Zapadni Balkan o političko-bezbednostnoj situaciji na Kosovu, ukazao da politički činioci u Prištini svakodnevno primenjuju politiku jednostranih poteza koja vodi ka destabilizaciji situacije na terenu i u celom regionu. Potpisan ugovor za izgradnju solarnih elektrana. Sa zelenom energijom obezbeđujemo struju i štedimo 120 miliona evra godišnje, ističe Aleksandar Vučić. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno, jutarnja temperatura od 3 do 9, najviša dnevna 21 stepen. Kosovske vlasti zatvorile su prostorije privremenog organa opštine Srbica. Kancelarija za Kosovo i Metohiju saopštila su četvorica policajaca u civilu zapečatila prostorije ove srpske institucije i iz nje isterali radnike koje su tamo zatekli, uz obrazloženje da se bave nelegalnim i protivustavnim delovanjem. Ovaj potez je u direktnoj suprotnosti sa svim sporazumima i tekovinama dijaloga i pokazuje da jedino što Kurti ume jeste da vodi politiku zatvaranja, blokada i gašenja, ističu iz kancelarije, uz podsjećanje da je ovo 10. privremeni organ koji je Priština proizvoljno i protivpravno zatvorila nakon gašenja privremenih organa u Štrpcu, Klini, Istoku, Goraždevcu, Gori, Mitrovici, Leposaviću, Zvečanu i Zubinom Potoku. Institucije čije gašenje Kurti naređuje i sprovodi na očigled međunarodne zajednice osnov su za formiranje zajednice srpskih opština i njihovim zatvaranjem. Kurti zapravo nedvosmisleno poručuje da nema nameru da ikada formira zajednicu srpskih opština i ispuni svoje obaveze proistekle iz Briselskog sporazuma. Međutim, vara se ako misli da će Beograd ikada odustati od zahteva za formiranjem zajednice i da će moći da pobegne od svojih preuzetih obaveza ili da će Beograd svoj narod ikada ostaviti bez pomoći i prinadležnosti koje im isplaćuje i koje će im isplaćivati, navodi se u saopštenju. U Osnovnom sudu u Prištini danas je Lazaru Dejanoviću iz Zvečana, koji se tereti za napad na službeno lice i huliganstvo tokom protesta Srba na severu Kosova, izrečena kazna zatvora kao i novčana kazna u visini od 10.000 evra. Pritvor Dejanoviću se nastavlja do isteka kazne zatvora od 8 meseci. Pantović, koji zastupa Lazara Dejanovića, je nakon postignutog sporazuma sa specijalnim tužilaštvom istakao da su okolnosti bile takve da je odbrana morala da prihvati predlog tužilaštva. Taj sporazum je danas prihvaćen, izrečene su kazne, kao što ste mogli da vidite, za jedno delo 8 meseci zatvora, za drugo delo novčana kazna. Sve u svemu, kažem, imajući u vidu okolnosti koje trenutno postoje ovde, posebno kada se vode postupci za događaj koji se desi u Zvečanu 29. juna prošle godine, možemo na neki način da budemo zadovoljni ovim što smo danas videli i ovom kaznom. Kako je naveo, Dejanović je zadovoljan dogovorom. Moj branjenik, koliko sam video, nije nezadovoljan, tako da mu ostaje još da ovaj ostatak kazne izdrži i ova stvar je za njega i ovaj predmet definitivno završen. Lazaru Dejanoviću je danas na osnovu sporazuma o priznanju krivice izrečena kazna zatvora od 8 meseci, u kojoj će biti uračunato vreme koje je proveo u pritvoru, kao i novčana kazna u iznosu od 10.000 evra. On je na Bističkom mostu uhapšen 19. juna ove godine. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković razgovarao je sa dosadašnjim i novoimenovanim specijalnim izaslanikom za Zapadni Balkan Ministarstva spoljnih poslova Norveške, Håkonom Blankebergom i Erikom Nestas Matisenom. Petković je sagovornike upoznao sa političko-bezbednostnom situacijom na Kosovu i doslednim nastojanjima Beograda da se u procesu normalizacije odnosa sa Prištinom dođe do trajnog mira i stabilnosti.
Međutim, prema Petkovićevim rečima, politički činioci u Prištini svakodnevno primenjuju politiku jednostranih poteza koji vode ka destabilizaciji situacije na terenu i u celom regionu. Sa druge strane, antisrpska politika je jedini Kurtijev politički program koji može da ponudi svojim biračima pred izbore zakazane za februar 2025. u nedostatku ekonomskog boljitka i prosperiteta, predočio je Petković. Istakao je da zabrinjava činjenica da Priština stalnim opstrukcijama dijaloga nastoji da relativizuje do sada postignute dogovore u Briselu, pa tako na sve moguće načine pokušava da izbegne obavezu formiranja zajednice srpskih opština, onako kako je dogovoreno u Briselu 2013. i precizirano 2015. godine, a koja bi bila garant u ostvarivanju kolektivnih i individualnih prava srpskog naroda na Kosovu. Podsetio je na posljednje događaje, istakavši da je nasilno zatvaranje srpskih institucija, koje bi trebalo da budu baza za formiranje zajednice srpskih opština, deo kontinuirane politike Prištine koja ima za cilj da srpska država i srpski narod nestanu sa Kosova i da se tako ostvari neskrivena težnja Aljbina Kurtija o etnički čistom Kosovu. Petković je poručio da Beograd ostaje dosledno opredeljen za očuvanje mira i stabilnosti u regionu i rešavanje svih sporova isključivo političkim i diplomatskim sredstvima. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio da je cilj vlasti u Prištini se što više smanji broj Srba na Kosovu, da im se izbriše perspektiva i kod njih stvori svest da ih nema mesta na opstanku. Na Kosovu, Dačić je za Novosti rekao da su to dugoročni ciljevi kosovskog premijera koji se ne obazire na dogovore postignute u procesu dijaloga. Dačić je dodao da se sada prvi put desilo da je međunarodna zajednica došla do stepenika kada je Kurti nešto morao da popusti i ukine zabranu srpske robe i naveo da je Kurti to učinio samo zato što ga međunarodna zajednica ucenila statusom u nekim regionalnim organizacijama. Portparol Evropske komisije Peter Stano izjavio da nema najave i da ne može da potvrdi datum kada će se održati sastanak u okviru dijaloga Beograd i Prištine. Nema najava, ne mogu da potvrdim kada će se održati sljedeći sastanak u okviru dijaloga pod posredstvom Evropske unije, rekao je Stano na brifingu za novinare u Briselu. Specijalni zaslanik Evropske unije za dijalog Beograd i Prištine Miroslav Lajčak izjavio 6. oktobra da će raditi na pripremi narednog sastanka glavnih pregovorača Beograda i Prištine u Briselu i istakao da bi voleo da se sastanak održi u narednim sedmicama. Na administrativnom prelazu Merdare, jedinom na kome je dozvoljen ulazak proizvoda iz centralne Srbije, na Kosovo već šesti dan su kolone kamiona i teretnih vozila sa robom iz centralne Srbije, ali iz inostranstva. Svi na prelaz čekaju zbog dugotrajne i detaljne kontrole robe na terminalu sa kosovske strane, gde dnevno prođe tek 20 kamiona. Inače, putnički saobraćaj na ovom prelazu odvija se bez problema. Marko Mišljekin iz Centra za društvenu stabilnost kaže da, iako je Priština dozvolila ulazak srpske robe na prelazu Merdare, roba jako sporo prolazi i da je pitanje kada će i da li će doći do otvaranja ostalih prelaza, tako da i dalje treba biti oprezan kada je reč o tome. Čini mi se da je prvenstveno taj potez bio u skladu sa pretnjama koje su prethodile i da je čisto kako ne bi bio, da kažem, ne bi došlo do situacije da mora da se pravda pred sopstvenim biračima i pred opozicijom, pred izbore koje mu slede u februaru, Aljbin Kurti popustio. Međutim, onog momenta kada je odradio to što je trebao i kada je ubrao političke poene, on je zaustavio praktično taj proces, odnosno nije se nastavilo i sada vidimo da ljudi satima čekaju i da je praktično to bilo samo za kamere. Bivši šef britanske vojske general Sir Michael Jackson preminuo je u 80. godini, potvrdila je britanska vojska na svom zvaničnom nalogu. Na mreži X, Jackson je bio prvi komandant KFOR-a i potpisnik Kumanovskog sporazuma. Godine 1999. general Jackson se sukobio sa američkim vrhovnim komandantom snaga NATO u Evropi, generalom Wesleyom Clarkom, koji mu je naložio da na Kosovo pošalje snage kako bi se predupredilo iznenadno napredovanje ruskih snaga koje su se uputile ka aerodromu u Prištini. Jackson je Clarku tada rekao, neću da započinjem Treći svjetski rat umjesto vas. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa dosadašnjim specijalnim izaslanikom za Zapadni Balkan Ministarstva inostranih poslova Norveške, Håkonom Blankenborgom, sa kojim je razmotrio aktualne izazove i prilike u regionu, kao i mesto i ulogu dve zemlje u kontekstu snažnijeg regionalnog povezivanja i saradnje. Vučić je zahvalio Norveškoj na proaktivnom pristupu i pogledu prilika na Zapadnom Balkanu, kao i na kontinuiranoj podršci, posebno u domenu ekonomskog razvoja i infrastrukturnih projekata.
istakao sam značaj očuvanja stabilnosti kroz dijalog i ekonomsku saradnju, koji ostaju ključni faktori za mir i napredak u regionu, naveo je Vučić. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa predstavnicima konzorcijuma kompanije Hyundai Engineering i UGT Renewables, sa kojima je potpisan ugovor o realizaciji projekta za izgradnju solarnih elektrana. Procena je da ćemo, zahvaljujući ugovoru o izgradnji solarnih elektrana, prosečno moći da proizvedemo oko 1,6 do 1,8 teravata, taman onoliko struje koliko svaki godin uvezemo, rekao je Vučić. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je potpisivanju ugovora o saradnji vlade Srbije sa predstavnicima konzorcijuma kompanija Hyundai Engineering i UGT Renewables. Reč je o projektu izgradnje bez upravljanja i održavanja samobalansiranih solarnih elektrana velikog kapaciteta. Predsednik Vučić izjavio nakon potpisivanja ugovora o izgradnji solarne elektrane da je to najbrži i najbolji način da Srbija brzo obezbedi potrebne količine struje i pri tome ostvari značajne uštede od 120 miliona evra godišnje. Želim da takođe znate da će biti moguće, dakle ovde su kapaciteti od 1 gigavata, naravno neće instalisane snage, naravno nije svaki dan sunčan, nije svaki dan sunce, ali je procena da ćemo prosečno moći da proizvedemo negde oko 1,6 do 1,8 teravata. To je neverovatno važno za naš sistem, zato što je to taman onoliko struje koliko svake godine uvezemo. I obično uvezemo u trenucima kada je ona prilično skupa i kada je najtraženija na tržištu Zapadnog Balkana. To je pod jedan. Dakle, mi po prvi put ulažemo. Sada smo završili ovaj termoblok B3 u Kostolcu, za 14 dana biće konačno i zauvek na mreži. Posle 50 godina jedan projekat da uradimo u energetici. Ovo je mnogo važniji, zato što ovaj govori o obnovljivoj energiji koja ostaje nama. Ovo ne ide na tržište da može da ide u Evropu, u Belgiju ili negde. Može ako mi dozvolimo. Ovo je struja koja pripada ovoj zemlji. Ovo je struja koja pripada građanima ove zemlje. Direktor Hyundai Engineeringa Hugh San Song je rekao da će ovo što će se desiti u Srbiji biti najveći projekat ove vrste u Evropi, a iz korena će promeniti energetski portfolio Srbije. Ambasador Južne Koreje u Srbiji, američki ambasador Christopher Hill, poručili su da Srbija čini veliki korak ka energetskoj nezavisnosti, ali i čistoj energiji. Predsednik Vučić je rekao da sada predstoje razgovori oko načina finansiranja projekta i istakao da veruje da uslovi finansiranja mogu da budu dogovoreni do kraja decembra. Vesti sveta. Iranski predsednik Masud Pezeshkian pozvao je muslimanske zemlje na povećanje pritiska na Sjedinjene Američke Države kako bi se prekinula izraelska ofanziva na pojas Gaze i Liban. Izraelski ambasador u Ujedinjenim nacijama Deni Danon rekao je da Izrael ostaje posvećen radu sa međunarodnim partnerima kako bi osigurao da pomoć stigne do onih kojima je potrebna u pojasu Gaze. Izraelska vojska izvršila vazdušni napad na ciljeve Hezbolaha u Dahi, južnom predgrađu Bejruta, nakon što nekoliko dana nije gađala libansku prestonicu. Napad je usledio nakon naređenja izraelske vojske za evakuaciju zgrade u toj oblasti. U saopštenju izraelske vojske se navodi da su borbeni avioni navođeni obaveštajnim operativcima napali podzemno skladište oružja Hezbolaha u Dahi, prenosi Times of Israel. Izraelska vojska je saopštila i da je preduzela korake da izbegne civilne žrtve, izdajući u oči napada naredbu za evakuaciju stanovništva za tu oblast. Izraelska vojska pozvala je stanovnike da se odmah evakuišu iz određene zgrade u južnom predgrađu Bejruta, uz upozorenje u saopštenju objavljenom na mreži X da će uskoro ciljati mete Hezbolaha. Iz kabineta izraelskog premijera Benjamina Netanjahua saopšteno je da će Izrael slušati Sjedinjene Američke Države, ali će svoje akcije sprovoditi prema vlastitom nacionalnom interesu. Rat u Ukrajini 966. dan. Ruske snage izvele su tokom noći napade širom Ukrajine. Lansirano oko 136 dronova i 3 projektila na 14 ukrajinskih regiona, uključujući Kijev, tvrde ukrajinski zvaničnici. Ukrajinski predsjednik Volodomir Zelenski predstavio je plan pobjede u 5 tačaka i 3 aneksa u parlamentu, dok je Kremlj istovremeno pozvao Ukrajinu da se otrezni. Nastavljaju se sukobi širom ukrajinskog fronta.
Najveće borbe vođene su u Donjeckom, Hersonskom, Nikolajevskom i Dnjepropetrovskom regionu, gdje je poginulo više osoba, ranjeno na desetine civila. Načelnik Harkovske oblasti naredio je evakuaciju civila iz Kupjanska i okolnih naselja, zato što vojska u tom regionu Ukrajincima više ne može da garantuje bezbednost. Ruske trupe su prethodno odbile 9 kontraofanziva vojske Ukrajine u području koje smatraju zonom specijalne operacije u Ukrajini i, kako tvrde, tu pripremaju nove akcije. Rusija je pokrenula seriju napada bespilotnim letelicama i raketama na Kijev i druge ukrajinske gradove, saopštili su ukrajinski zvaničnici. Usled napada izbio je veliki požar u industrijskom postrojenju u Ternopoljskoj oblasti, dodaju u saopštenju. Ukrajinske vazduhoplovne snage navele su da su ruske snage lansirale oko 136 dronova i 3 projektila na zemlju, ističući da je uništena 51 bespilotna letelica u 14 regiona. Dalje od ratišta, šef NATO delegacije u Kijevu, Patrick Tarner, iznao je stav da Ukrajina ima apsolutno pravo da gađa ciljeve u Rusiji sa kojih je napadnuta. A u nastavku dana gledat ćete. U gradskoj toplani Mitrovici, koja toplotnom energijom snabdeva osnovne i srednje škole i studentski centar, grejna sezona počela na vreme 15. oktobra. Mazuta za sada ima dovoljno, a nadležni se nadaju da će tako biti tokom cele grejne sezone. U Šilovu održana istorijska radionica za učenike osnovnih škola, posvećena srpskom srednjem veku i Novom Brdu. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno, jutarnja temperatura od 3 do 9, najviša dnevna 21 stepen. U gradskoj toplani u Mitrovici, koja toplotnom energijom snabdeva osnovne i srednje škole i studentski centar, iako je bilo toplo vreme, grejna sezona je počela na vreme 15. oktobra. Nadležni ističu da mazuta za sada imaju dovoljno, a nadaju se da će tako biti tokom cele grejne sezone. Od 15. oktobra u svim ustanovama u našem gradu koje su korisnici gradske toplane, radijatori su topli. Grejna sezona je počela na vreme. Tokom prošle nedelje mi u gradskoj toplani smo obavili sve potrebne pripreme, uradili smo hladne i tople probe i tokom jučerašnjeg dana krenuli smo sa novom grejnom sezonom. Grejna sezona inače počinje 15. oktobra i završava se 15. aprila. Može da traje i duže, zavisno od spoljašnjih temperatura. Mi koristimo kao energent mazut i imamo ga dovoljno za početak ove nove grejne sezone. Mi pružamo naše usluge osnovnim i srednjim školama, muzičkoj školi, specijalnoj školi i studentskom centru i studentskim domovima. Želim da iskoristim ovu priliku da pozdravim sve naše korisnike i da ih zamolim da naredni period iskoriste, da usklade naš sistem grejanja sa njihovim i ako imaju bilo kakav problem da mogu da nam se obrate, da mi stojimo njima na raspolaganju. Spremili smo se za grejnu sezonu i iskreno se nadamo da će sve proteći u najboljem mogućem redu. Grejna sezona traje do 15. aprila, a prema rečima nadležnih iz gradske toplane, ukoliko vremenski uslovi to zahtevaju, produžit će se. Istorijska radionica za učenike osnovnih škola posvećena srpskom srednjem veku i Novom Brdu održana je u Domu kulture u Šilovu kod Gnjilana. Radionicu su vodili profesori Filozofskog fakulteta u Novom Sadu, a projekat je podržalo Ministarstvo kulture i informisanja Vlade Srbije. Interaktivna istorijska radionica za učenike osnovnih škola na temu Novog Brda kao najpoznatijeg rudnika srebra i najveće tvrđave srednjovekovne Srbije održana je u Kulturno-prosvetnom centru Božidar Mitrović Šandor u Šilovu. Predavanja kroz ilustracije na projektoru vodili su profesori Filozofskog fakulteta u Novom Sadu, profesor dr. Boris Stojkovski i dr. Milan Gromović, koji su učenicima kroz razgovor približili bogatu istoriju srpskog srednjeg veka. Naša želja, i moja lično i uvaženo kolege Gromovića, jeste da kroz ova predavanja, sa jedne strane, naravno da deci i taj stručni deo približimo neke aspekte srednjovekovne istorije i narodne književnosti, koje možda nema u udžbenicima istorije ili ako ima, ne rade se dovoljno, naravno zbog nedostatka vremena,
A sa druge strane, naravno da je ta veza jako važna, taj neraskidivi moment, eto mi dolazimo sa krajnjeg severa, ja sam čak i Subotice rodom, dakle sa samog severa Srbije na sam jug, bili smo recimo u gori i eto u svom životu uspeo sam da spojim te dve najseverniju i najjužniju tačku naše zemlje, da mi iz naše severne pokrajine dođemo i pokažemo da smo tu, da smo mi jedan narod, jedna država i da želimo da na jedan lep, profesionalan, naučni, kulturni način prikazujemo našu istoriju, našu celokupno kulturno nasleđe i to je negde glavna poruka očuvanja identiteta, kulture, istorije i celokupnog nasleđa koje Srbi imaju, kako usmenog u smislu narodne poezije, tako pisanog, ali i ovog materijalnog, jer je to sve nešto što čini identitet jednog naroda. Istorija je veoma aktuelna, kao i književnost, istorija književnosti. To su discipline koje moraju da se neguju, naročito u današnjim vremenima, kada često možemo da dobijamo ili falsifikate ili neka drugčija gledišta, a vraćanje na narodnu epiku, na narodnu književnost i na i istorijska i književna svedočanstva iz srednjeg veka i potonjih vremena o našoj kulturnoj baštini su uvek važna i za identitet i za negovanje kulturno-istorijske svesti o nacionalnom identitetu. Predavanju su prisustvovali učenici od 5. do 8. razreda osnovne škole Vuk Karadžić u Šilovu. Najviše mi se svideo deo o Novobrdskoj tvrđavi. Najviše mi se svideo Anđelija kada nije htela Jakšićinovog brata Bogdana da otruje. Radionica u organizaciji Doma kulture Gračanica deo je projekta Istorija u kriznom području, osetljivost i viđenje drugog, koji ima za cilj da kroz zanimljiv i interaktivan pristup približi učenicima istorijske teme, a podržan je od strane Ministarstva kulture i informisanja Vlade Republike Srbije. Knjiga Kosovski fenomeni Đorđe Jeftića, pisca, publiciste i novinara iz Sušice, bit će predstavljena u četvrtak 17. oktobra od 19:30 u privatnom kulturnom centru Akvarijus u Mitrovici. Deveta Jeftićeva knjiga predstavlja sažet pregled istorije srpske književnosti na Kosovu sa posebnim naglaskom na period od druge polovine 19. veka do danas. O knjizi će pored autora govoriti Živojin Kočević, direktor Doma kulture Gračanica i Marko Marković, direktor Arhiva Kosova i Metohije, koji su izdavači dela. Gosti su pesnik Novica Sovrlić i aforističar Jovan Zafirović, o kojima Jeftić pisao u svojoj novoj knjizi. Fudbalska reprezentacija Srbije poražena je od Španije rezultatom 3:0 u meču četvrtog kola A Lige nacija. Fudbaleri Španije bili su dominantni od početka do kraja meča. Srbija nije uspjela da parira protivniku i doživjela je drugi poraz u elitnoj diviziji Lige nacija. Španci su obezbedili plasman u četvrtfinale, dok će se Srbija u narednim mečevima boriti za ostanak u ovoj kategoriji takmičenja. U drugom meču grupe 4 Danska i Švajcarska su remizirale rezultatom 2:2. Srbija će u narednom kolu 15. novembra igrati u gostima kod Švajcaraca, dok će Danska dočekati Španiju. Košarkaši Partizana slavili su nad Bajernom iz Minhena rezultatom 86-78 u meču trećeg kola Evrolige. Crno-beli su na otvaranju Evrolige na domaćem terenu došli do prve pobjede u sezoni. Najefikasniji u redovima crno-belih bio je Brown sa 22 poena, dok je Karlik Jones postigao 14. Frank Nilikina, Isak Bonga i Tyreek Jones postigli su po 13 poena. I Partizan i Bayern su sada na skoru 1:2. Partizan ostaje u Beogradu pošto u četvrtom kolu igra protiv Makabija kao gost u hali Aleksandar Nikolić. Utakmica je zakazana za 20:05. Košarkaši Crvene zvezde savladali su u Istanbulu ekipu Fenerbahčea rezultatom 76-57 u utakmici trećeg kola Evrolige. Zvezda posle tri kola ima učinak 3:0, što je najbolji start ekipe u Evroligi ikada. Najefikasniji u redovima crveno-belih bio je Joel Bolomboj, koji je zabeležio 18 poena i 11 skokova. Nemanja Nedović je postigao 17 poena, Mike Daum je ubacio 14. Cody Miller-McIntyre je zabeležio 8 poena, 3 skoka i 8 asistencija. Crveno-beli će u četvrtom kolu Evrolige u petak od 20:00 dočekati Barcelonu u Beogradu.
Do nedelje je umereno do pretežno oblačno, ponegde s kišom, uglavnom na zapadu i jugu, a u Košovskom području vetrovito s umerenim i jakim jugoistočnim vetrom, koji će dostizati udare olujne jačine. Početkom sledeće sedmice pretežno sunčano uslabljanje intenziteta Košave. U četvrtak umereno do pretežno oblačno, posle podne ponegde s kišom, vetar slab u Košovskom području, umereni jak jugoistočni, krajem dana u daljem pojačanju, pa će na jugu Banata i u Donjem Podonavlju dostizati udare olujne jačine. Najniža temperatura od 3 do 9, a najviša dnevno od 17 do 21 stepen. U petak umereno do pretežno oblačno i vetrovito, ponegde s kišom, uglavnom na zapadu i jugu. Vetar slab i umeren u Košovskom području, jak i olujni jugoistočni. Najniža temperatura od 2 do 11, a najviša dnevna od 15 do 19 stepeni. Osobama sa srčanim tegobama i asmatičarima se i dalje savjetuje izvesna opreznost usled očekivane biometeorološke situacije. Od meteoropatskih reakcija najizraženiji mogu biti glavobolja i promenljivo raspoloženje. A na samom kraju još jedanput da čujemo vesti koje su obeležile današnji dan. Kosovske vlasti zatvorile privremeni organ opštine Srbica. Ovakav potez je u direktnoj suprotnosti sa svim sporazumima i tekovinama dijaloga, ističu iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Lazar Dejanović je zvečano osuđen 8 meseci zatvora i novčanu kaznu od 10.000 evra za napad na službeno lice i huliganstvo tokom protesta Srba u tri opštine na severu Kosova kraja maja prošle godine. Petkovića, dosadašnjim i novim izaslanikom Norveške za Zapadni Balkan o političko-bezbednostnoj situaciji na Kosovu, ukazao da politički činioci u Prištini svakodnevno primenjuju politiku jednostranih poteza koja vodi ka destabilizaciji situacije na terenu i u celom regionu. Potpisan ugovor za izgradnju solarnih elektrana. Sa zelenom energijom obezbeđujemo struju i štedimo 120 miliona evra godišnje, ističe Aleksandar Vučić. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno, jutarnja temperatura od 3 do 9, najviša dnevna 21 stepen. Poštovani gledalci, gledali ste centralnu informativnu emisiju televizije Most. Vama hvala na pažnji i ostanite uz naš kanal.